Ja sam Bartol, odgojen sam u jednoj katoličkoj obitelji, tradicionalnoj, i zahvalan sam roditeljima što su mi dali zdrave temelje da je Bog živ, da Bog postoji, i nikad nisam sumnjao da Bog postoji. Međutim, to je bilo dosta kruto i ja sam tog Boga doživljavao onako kao daleko je negdje. Međutim, sa 23 godine sam susreo ljude u kojima sam vidio nešto drugačije, vidio sam jednu prisutnost ljubavi, mir, i pitao sam ih zašto su takvi. Onda su mi rekli da su susreli Boga. Onda sam ja poželio, pa ja bi ga susreo, ja bi bio takav. I onda su se oni za mene pomolili, i dok su se za mene molili, ja sam doživio jedno veliko pokajanje. Moj život je nekako, mi se kao film vrtio i vidio sam svu svoju bijedu. Uvijek sam mislio da sam neki veliki vjernik, a tad sam shvatio da sam bio biti veliki nevjernik. Da sam živio suprotno od onoga što sam govorio i što sam mislio da jesam. Znači, ja sam tad shvatio da sam ja daleko od Boga. I to je bilo jako teško prihvatiti, jako bolno. Bolno sam plakao najmanje 20 minuta i to je bilo jako, jako teško. Međutim, poslije toga se spustio jedan duboki mir, a to je bio Duh Sveti. I jedna velika sila me ispunila, to je nešto što se ne može riječima opisati. Ja sam bio potpuno preobražen. I taj trenutak je obilježio cijeli moj život. Evo, susreo sam osobu koja je imala slično iskustvo i tako smo krenuli u brak, rekli smo mi ćemo svoj život posvetiti Bogu, proslavit ćemo Boga. Moja supruga je volila djecu, njih je bilo 6, nas 10. Onda ona je u šali rekla mi ćemo imati 8. I ta šala se na kraju obistinila, mi sad imamo 8 djece. Moj put prema Bogu. Jako zanimljiva priča. Prvi put sam počeo kad sam bio u Međugorju prije 5 godina. Tada sam vidio neke stvari koje su meni bile tada neshvatljive. I nakon toga događaja ja bi to brzo zaboravio. Nakon nekog vremena sam ponovno išao u Međugorje. Išli smo na Podbrdo i osjetio sam nešto u srcu kao nekakav poziv, daj da se nešto dogodi, da neka se nešto promijeni u tvom srcu. Ja sam rekao, Bože, ja ne želim otići prazan, ja želim da se nešto promijeni. I zanimljivo, to se tek dogodilo u autobusu, dok sam gledao film Svetog Padre Pija. I dok je on razmatrao Isusovu muku, ja sam sebi postavio pitanje koliko sam ja napravio za Isusa, koliko sam ja njemu dao samoga sebe. Ako on mogao umrijeti za mene, zašto je meni teško možda sat vremena nedjeljom odvojiti za njega. I tada su počeli prve suze pokajnice. I u meni je narasla nekakva čežnja. U meni je došlo to nešto da ga tražim, da ga želim. I kako sam ga sve više želio, tako sam sve dublje upadao u grijeh bluda, grijeh alkohola. Jednostavno, mislio sam da je to ispunjenje, da tu nalazim nešto što svi drugi mladi nalaze, ali zapravo neka bi išao kući, išao bi tužan, nesretan, izgubio bi ovo, izgubio bi ono. Nisam nalazio ispunjenja, ali kako je Bog svemoguć, tako je moje puteve koji su bili tako daleko i tako krivudavi doveo do sebe. I išao sam na duhovne obnove, tražio sam ga na klanjanje redovno subotom, to mi je zamijenilo moj izlazak u grad. I onda sam shvatio, to je to. To je moje ispunjenje, to je ono što moje srce želi, to je ono što moja duša za čim žeđa. To je hrana mom duhu. I kad osjetite tu radost, tu želju, tu ljubav, jednostavno ne želite više otići od toga. I želite tu stalnu prisutnost u sebi, jer Bog je u nama. Samo ga trebamo u sebi naći. I to je jedno predivno iskustvo, to svima preporučam. Moj dragi prijatelj me pozvao i ja sam ušla u prostoriju. Nije bila ova, bila je jedna druga, manja, još uža, ali bilo jako puno ljudi. I ja sam jednostavno sjela i osjetila sam tu neopisivu radost za kojom sam čeznula već puno mjeseci. I znam da sam taj dan puno plakala i jednostavno to je nešto što se ne može baš opisati, ali tvoje srce ispuni do kraja. Tad sam osjetila da me Bog zove za nešto ovako tipa. I ne znam kako mi to ispričala, jer
to je nešto što samo ja osjećam u tom trenutku i koja svaka osoba osjeti u tom trenutku kad je Bog zove da dođe. Hej, dođi, služi mi. I onak ti samo trebaš reći da. Udruga Dom molitve je nastala 7.11.2011. Imamo viziju i cilj organizirati molitvu 24 sata. I evo mi kroz ono što je Bog nama dao, mi želimo dati drugima. Znači da prenašamo ono iskustvo Božje prisutnosti, iskustvo Božje blizine, iskustvo istine da je Bog ljubav, da je živ, da želi pomoći svakome. I ljudi dolaze s velikim teretima, s velikim potrebama. Nama je Bog dao puno toga. I ono što je Bog dao meni i nama koji ovdje radimo, mi dajemo drugima. Evo, Pavao je rekao tamo u djelima apostolskim da vruće čeznemo za karizmama. Evo, mi koji smo ovdje, ja sam često puta nalazim na prepreke da dođem do zida, vidim da mi je potrebna karizma određena da bi mogu čovjeku pomoći. Evo, sam se molim i Bog mi je dao različite karizme i još mnoge se trebaju razraditi da bi se ljudima moglo pomoći. Odlučila sam se za ovaj pokret u svojoj dubini, to jest za preokret kompletnog svog života, kada mi je Gospodin dotakao na poseban način, kad mi je bilo jako teško, kada nisam znala ni što je prijatelj, kada nisam nikog vidjela ni osjetila, tad sam upoznala Gospodina, njegovu ljubav, prijateljstvo i njegov dodir. I tad sam se odlučila slijediti njegov put, slijediti njegov poziv za svoj život, koji ja vjerujem da uistinu čini puno toga u mom životu, da će još puno toga učiniti, jer ja mu vjerujem da će se proslaviti kroz mnoge ljude u ovom domu, kroz naše obitelji i želim ga slijediti. Mnogi se pitaju što je to Dom molitve, gdje pripada, je to neka sekta. Evo, mogu reći da je Dom molitve, znači, mi smo dio katoličke crkve. Evo, ja sam kao laik prisutan 25 godina u molitvenoj zajednici Novo Srce, iz koje je i nastalo Dom molitve. Znači, i sve godine smo surađivali sa župnicima, bili smo uvijek pri župi, u župnim prostorijama. Mi živimo sakramentalno, idemo na svete mise, na klanjanja. Ali evo, imamo potrebu biti još više s Bogom i ono vrijeme, večernje sate i po danu, to će biti kasnije 24 sata. Mi nudimo nešto malo drugačije, znači puno slavljenja, puno molitve. I često puta mladi ljudi koji su otišli, koji su malo udaljili iz crkve poslije krizme, oni tu dođu po preporukama onih koji su već bili, koji su se oduševili s tim stilom. Oni osjećaju tu nešto drugačije, osjećaju Božju prisutnost. Dok sam jednom prolazio pokraj Save gdje je bio stari prostor, gledao sam natpis Dom molitve. U tu trenutku mene srce udaralo nenormalno. Ja sam rekao, ja moram tamo ući. Tamo je nešto drugačije. Tamo Bog prebiva. I dok sam dolazio tamo jedan četvrtak na susret, ja sam se sad naježio, ja sam osjetio prisutnost živoga Boga, jer on je stvarno tamo. I tako je moja želja i čežnja prema Isusu sve više rasla. Tu sam ga susreo, tu sam vidio da je stvaran, da postoji, da je među nama kad god ga zazovemo. Ljudi koji ovdje dolaze su najčešće mladi ljudi, iako su svi dobrodošli, ima nešto i malo starijih ljudi, ali ono što mlade ljude uglavnom privlači ovdje je glazba i taj malo drugačiji način pristupa Bogu. Mi mu pristupamo u slavljenju i taj način je puno mladih prepoznalo. I upravo zbog toga je i meni jako drago biti ovdje i volim biti dio te priče, zato što volim Boga upoznavati na taj način. Ono što radimo u Domu molitve je
slavljenje, zahvaljivanje i štovanje, najviše štovanje. Pod tim mislimo da naša želja u srcu bude da dan i noć slavimo Gospodina 24 sata bez prestanka. U slavljenju trudimo se imati taj stav otvorenog neba, da gledamo Božje prijestolje, da ga slavimo. Psalam kaže, u tvoje ime dizaću ruke. Često puta mi time izražavamo naše štovanje prema Bogu, našu ljubav i našu intimnost sa Bogom. Najvažniji mi je taj osobni odnos s Bogom, da sam ja u osobnoj molitvi u dubokoj povezanosti s Bogom. Zapravo iz toga proizlazi sve ostalo. Ovo slavljenje što bude i pomazanje koje Bog spušta kroz nas, sve to rezultat one osobne molitve u nama. I Bog na taj način djeluje kroz nas. I u slavljenju, kako sveti Augustin kaže, tko pjeva duplo moli. S tim idemo dalje i vjerujem da kako Oče našu molimo, kako je na nebu, tako i na zemlji mi želimo. Ako je na nebu slavljenje, mi to želimo i ovdje na zemlji. S puno ljudi, s puno glasova, s mnogo srca da slavimo Boga na ovaj način. Što smo bliže Bogu, sve više vidimo koliko smo ga potrebni i uvijek tražimo više. I želimo to iskustvo prenašati. Bog je živ tamo gdje su dvojica ili trojica sakupljeni dvoje. To je moje iskustvo, iskustvo mojih koji tu dolaze i na pojedinačnu molitvu i na zajedničku molitvu. I često puta doživljavaju Boga jer ga traže svim svojim srcem. Kaže, tražite me, a me ne tražite svim svojim srcem. Bilo gdje, znači Bog je prisutan. Ako ga tražim svim svojim srcem, onda ću ga i naći. Osobno sam doživjela obraćenje prije 8 godina i od kada sam upoznala Gospodina i njegovo svjetlo koje me obasjalo, jednostavno je krenuo taj moj put s Gospodinom. Trajalo je neko vrijeme hodanja po seminarima, pročešćavanja, doista onako Gospodin je činio puno toga u mom životu, mijenjao me, da bi evo prije 3 godine saznala za dom molitve i tu ideju 24-satnog slavljenja koja je mene oduševila, znači 24 sata slaviti Boga. To je ono što ćemo raditi u vječnosti i to je ono što je mene osobno privuklo i ja vjerujem da će ta ideja zaživiti evo kroz ovaj dom molitve i da će Gospodin stostruko umnožiti ove naše sate i da će doista biti tog slavljenja na pretek. I piše, gdje god se dvojica, trojica skupe, u njegovo ime tamo on prisutan. I mi često puta u zagovaranju koristimo upravo Božju riječ koja je mač duha. I po apostolskim molitvama koje su sveti apostoli molili, mi molimo upravo na taj način da nam ona bude osnovna, da nam ona bude štit i oružje. I pomoći nje molimo, zagovaramo za sve potrebe grada. Bog je prisutan i Bog želi djelovati kroz mene, kroz sve vas koji slušate. Otvori se Bogu živom. Ne boj se tražiti Boga. Kaže, tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Onaj koji traži, taj nalazi. Molite i dat će vam se. I znam, kad god sam molio, dobio sam. Možda ne uvijek kad sam ja htio. Ako molim, dođi Duše Sveti, ispuni me u svojoj sili svojoj. Dođi, daj mi ljubavi danas da svi ljudi koji dođu. Ispuni me, želim svijetliti. Ispuni me radošću, ispuni me snagom, ispuni me ljubavlju. Da ono što ti mene daš, da mogu danas dati ljudima. Da govorim ono kako si ti govori, kako su apostoli govorili. Da se ljudi preobražavaju. Želim danas vidjeti spašene duše. Ne želim da danas Sotona hara, želim da tvoja ljubav djeluje. Blagoslovi, ja živim ovdje na vrh brda
I često puta Duh Sveti mi kaže, idi van, digni ruke, blagoslovi grad. Nekada sam imao san, zaspao sam u molitvi, dugo sam molio, zaspao sam u molitvi, imao sam san gdje je grad potpuno u mraku, potpuno mračan grad. I ovdje gdje se moli, mjesto gdje se moli je u svjetlu. Tako, Bože, šta je sad ovo? Pa nema struja nigdje. Samo je tu svjetlo. I čujem glas, svjetlo je tamo gdje se moli. Grad je u tami. Moli više za grad. Moli više za grad. Ja sam počeo plakati. Izišao, probudio sam se, digao sam ruke, rekao sam, Gospodine, blagoslovi ovaj grad. Ne da se to nahara. Neka svjetlo Tvoje obasja ovaj grad. Probudi narod svoj. Oživi narod svoj. Oživi narod svoj. Ti si pobjedio, Isuse. Neka Tvoja krv opere, očisti sve što je nečisto u ovom gradu. Neka opere, neka dođe radost, neka dođe prosperitet, neka dođe blagoslovi, duhovni i financijski. Blagoslovi, oživi gospodarstvo ovog grada. Oživi, blagoslovi sve župe, župnike. Neka bude svjetlo, Ti si svjetlo, Gospodine. Ti si pobjedio tamo i slavim Tvoju pobjedu. Ti si pobjedio, pobjedi sada, Gospodine. I želim živjeti u pobjedi. I sve vas koji slušate, mi smo stvoreni za pobjede. Isus je pobjedio, zlo je pobjeđeno i želi Gospodin kroz nas pobjeđivati. Prihvati svjetlo, prihvati spasenje. Bog te čeka, Bog čeka, dođi mu. Isus te čeka, dođi u njegovu blizinu. Čekam te, ljubljeni, da te obasam svjetlom. Čekam te da te ispunim sjajem. Čekam te da skinem sve tvoje brige i terete. Čekam te da te ispunim radošću i ljubavlju. Ti si moje dijete, dođi u moj zagrljaj. Učinit ću sve novo, ući u tvoju obitelj, znam tvoju muku, znam tvoj problem, znam tvoju djecu koji su u stranputicama. Vjeruj meni, onaj koji ljubi Boga, sve mu se okreće na dobro. Ti koji me slušaš, Isus je rekao, traži najprije kraljestvo Božje. Traži njega. I znam kad god sam tražio Boga, sve se okrenulo na dobro. Sve se okrenulo na dobro. U domu molitve se nalazim 3 godine. Tu sam našla posebno ispunjenje za svoj život. Našla sam vrijeme svoje koje sam tražila, vrijeme za svoga Boga. Našla sam vrijeme za druženje s iskrenim, istinskim prijateljima i gdje sam imala priliku upoznati jako puno mladih koji traže Boga, što je jako posebno i fascinantno za naše vrijeme i u današnjem vremenu čovjeka. I želim to raditi, djelovati i slaviti Gospodina i širiti njegovu riječ, da uistinu svi vide i osjete ono što sam ja dobila i što mi je Gospodin podario. Kada sam došao prvi put ovdje, dočekao me jedan prijatelj u Kristu, David, koji me je znao samo 2 sata i nakon toga me zagrlio. I to mi je bilo fascinantno, da te neko tako prihvati, iako ne zna ništa o tebi, samo možda ime. I kad sam vidio to jedinstvo i taj razgovor među njima, tu umijeće saslušanja svakoga, nitko se ne ističe, nitko se ne pravi važan ili ohol, nego svi jednog drugog slušamo. I zato vas pozivam, koji želite možda promjenu u društvu, koji želite nešto novo, nešto drugačije iskusiti, da dođete ovdje, da zajedno slavimo Boga. Bog želi čitavog mene i Bog želi od mene učiniti svoga svjedoka. Tako i od tebe. Nema napola. Kaže, moramo biti najbolje zlatna sredina. To nigdje ne piše u Svetom pismu. Ne postoji zlatna sredina. Tamo u Otkrivenju kaže jasno. Da ako ni vruć ni hladan, to je najgore biti mlak. Kaže, ispunjeni ću te. Bog ne želi mlakonje, Bog želi vruće, vatrene kršćane, one kakva je bila prva crkva. To je volja za tebe i za mene. Da budeš ono što Bog želi, pun Duha Svetoga, pun ljubavi, pun milosti i da svi oni koji su daleko, da budu blizu Boga, da ih dovežemo Bogu. A kako ćemo ne kroz silu Duha Svetoga? Kroz silu Duha Svetoga. Pavao kaže, zadržali ste vanjski oblik pobožnosti, ali ste se odrekli moje sile. Evo mi u katoličkom karizmatskom pokretu govorimo o sili Duha Svetoga. I bez sile Duha Svetoga će ostati sve mrtvo. Ostaće sve mrtvo jer Duh Sveti oživi.
kada slavimo dvostruko molimo i to je doista nešto što je Bogu tako drago i doista se otvara nebo i molitve koje idu direktno do Gospodinovog prijestolja i vraćaju nam se nazad, uzlaze i silaze anđeli i doista u srcu se rađa puno toga, a mene osobno u svakoj toj molitvi potiče to ispunjenje molitvi koje stoje pred Gospodinom, koliko nam je stvari ostvario ne samo u domu nego i u osobnom životu i to je ono što me stvarno drži u vjeri i što moju vjeru iz dana u dan čini većom i jačom i sve više da tražim Gospodina u svakom pogledu. Vruće čeznite za karizmama, vruće čeznite za darovima Božjim da bi mogli služiti. Znači, karizma je za služenje i isključivo za služenje, a služenje nije baš lako. I ja danas u osobnom molitvi svaki dan gotovo tražim, Gospodine, daj mi da bistrije spoznam Tebe, daj da se te karizme istančaju, da oni koji mi Ti šalješ, da mogu im pomoći, da im mogu donijeti ono što si Ti dao dok si hodao ovom zemljom, a Ti si sve ozdravljao, Isus je sve ozdravljao, Isus je donosio mir, Isus je donosio radost, Isus je govorio tako živo da ga ljudi slušali. Znači, Gospodine, progovori proročki, daj da moja riječ bude proročka, živa, da bude djelotvorna, da bude u meni vidljiv i kroz moj pogled, i kroz moje ponašanje, i kroz moj život, da se vidi da si Ti Bog živi. Dođi, Duše Sveti, u svojoj sili svojoj. Kako si se spustio na apostola, na pedesetnicu, tako se spustio u moje srce i onih koji ćeš mi Ti slati. Jer ljudi su željni Boga živoga. Ljudima ne treba prazna priča, oni žele nešto opipljivo. Oni žele ono što je žela i prva crkva, da se vidi da je Bog isti jučer i danas i zauvijek. I uistinu je Bog isti. I vidim kroz različita iskustva s ljudima da Bog dotiče srca, da mijenja srca, da dolazi do pokajanja, da dolazi do ozdravljenja, da dolazi do znamenja, čudesa. Bog se proslavlja, Bog poziva puno mladih kao što sam ja i nadam se da će još uvijek činiti mnoga čudesa, da će dolaziti ovdje u prostoriju i slaviti Gospodina bez prestanka. Jedan čovjek mi je rekao 3 stvari nakon kojeg sam počeo jako razmišljati o Bogu. Zašto postojimo? Drugo, koja je svrha našeg života? Ko nas je stvorio? I gdje idemo kad umremo? Kad sam se ja to iskreno zapitao, čuo sam priče, mi idemo svi u raj, ali to nije baš tako. Mi sami odabiremo šta ćemo živjeti. Možemo odabrati pakao, možemo raj odabrati. Ja odabirem raj, jer je Bog pripravio za nas stanove, za svakoga od nas. I vjerujem da je svrha našeg života da živimo taj raj na zemlji, da živimo u svome srcu taj raj, da ga štujemo, da ga slavimo, da ga ljubimo kao što on nas ljubi. Reću s radošću da uživam u radu s ljudima i sve više mi se ljudi pojedinačno obraćaju i jako sam radostan kad vidim da čovjek dođe ili žena i ode drugačiji. Jako mi je srce ispunjeno s radošću kad vidim da se lice čovjeka preobražava dok za njega molim. To me jako podiže i daje mi novu motivaciju za rad. I mnogi su baš u ovoj prostoriji gdje sad snimamo bili dotaknuti, ispunjeni, otišli su kući punog srca i donijeli su blagoslov u svoju obitelj. To me jako raduje. Moram reći jednu drugu istinu. Nisam svima pomogao koji su ovdje došli i još vidim koliko mi još potrebno i snage i sile autoriteta da bi dopro do svih srca, da Bog uistinu preobrazi sve one koje mi šalje. Jer znamo da je Isus bio Bogo čovjek i on je svima pomogao, sve je ozdravio. A nama je ostavio baštinu i rekao oni koji budu vjerovali činit će, ozdravljat će, oslobađat će, donosit će blagoslove, uskrsavat će mrtvace. Čak je rekao činit će i veća djela. Ja vjerujem da Bog preko mene i preko svih onih koji to žele, koji žele služiti, će činiti i veća djela. Ja vjerujem u tu Božju riječ i molim se, Gospodin, daj mi živu vjeru, da ti tako vjerujem da se ova riječ tvoja na meni obistuje. I vjerujem da želiš i preko mene činiti veća djela. I žao mi je kad ljudi dođu, a ne mogu im pomoći.
Žao mi je i znam da su otišli neki ljudi odavde i nisam im mogu pomoći. Bili su za mene možda veliki zalogaj. I ja se molim, Gospodine, ispuni me većim autoritetom, većom snagom, većom bistrinom, da Tvoj duh preko mene djeluje i da svi oni koji dolaze odlaze blagoslovljeni, odlaze ispunjeni Tvojim duhom, odlaze puni nade, puni vjere, puni povjerenja da si Ti onaj koji činiš. Gospodine, ne želim ja ništa činiti nego Ti. I svjestan sam, potpuno sam svjestan da služenje nije lako, da je to često put teret i bez Boga i bez Božje snage sigurno mi pali. Ja imam tu milost da je ovo do molitve i sam osobno provodim u molitvi barem 4 sata na dan u tišini, gdje je mene Bog ispunjen da bi ja mogao nositi terete i davati terete ljudi Isusu. Ne na sebe, nego na Isusa. I često puta je teret služba, ali i radost. Ali i radost. Ja želim živjeti za Boga i ovo što radim, želim donositi blagoslov drugima. Ljubim te, jak te